Skupština opštine Novi Kneževac održala je 6. vanrednu sednicu na kojoj je većinom glasova usvojeno svih 20 predloga koji su se našli pred odbornicima. Jedna od bitnih tačaka dnevnog reda bila je donošenje odluke o mesnim zajednicama na teritoriji opštine Novi Kneževac. Ovom odlukom uređuje se status mesne zajednice, regulišu se prava i obaveze mesnih zajednica u političkom životu naše opštine, kao i aktivno učestvovanje predstavnika mesnih zajednica u pogledu razvoja i korišćenja budžetskih sredstava naše ljudi. Daje se odredba ove odluke na značaj samog ustojanja mesnih zajednica, reguliše se rad organa mesnih zajednica, određuju se prihodi sa kojima će mesne zajednice raspolagati, autonomno raspolagati naravno, i predstavnici koji su birani od strane građana sa teritorije određene mesne zajednice. Ovu odluku doprineće da se osnaže mesne zajednice, posebno seoske mesne zajednice, i njome se obezbeđuje viši stepen komunikacije sa lokalnom samoupravom uz učešće svih građana, svih naseljenih mesta na teritoriji opštine Novi Kneževac. Siguran sam da će uz ovu odluku, a odmah o sprovođenju izbornih aktivnosti mesne zajednice mnogo bolje i efikasnije funkcionisati. Skupština opštine usvojila je odluke o prenosu knjigovodstvenih vrednosti investicionog ulaganja bez naknade za određene ustanove na teritoriji opštine Novi Kneževac. Zakonom o javnoj svojini propisano da organ jedinica lokalne samouprave vodi jedinstvenu evidenciju nepokretnosti svojine jedinica lokalne samouprave u skladu s uredbom koju donosi Vlada Republike Srbije. Uredbom o evidenciji nepokretnosti u javnoj svojini propisano je da organi organizacije jedinica lokalne samouprave, ustanove i druga pravna lica kao korisnici, odnosno nosioci prava korišćenja, vode posebnu evidenciju nepokretnosti u javnoj svojini koju koriste na način koji je propisan ovom uredbom. Pred vama su 4 predloga odluke koja se tiču 4 investiciona ulaganja koja su provedena preko opštine Novi Kneževac. Tiče se investicionih ulaganja koje se odnose na objekat pozorišta, objekat predškolske ustanove, objekat osnovne škole u Banatskom Aranđelovu i objekat kulturno-umetničkog društva Tisa Đenđe. Data je saglasnost i na program rada Centra za socijalni rad sa domskim odeljenjem i smeštaj starih lica opštine Novi Kneževac za 2021. godinu. Što se tiče samog poslovanja, istaknuti da je prethodna godina završena bez dugovanja i sa ostvarenim i realizovanim investicijama kako u Centru za socijalni rad, tako i u domskom odeljenju. Popunjenost kapaciteta u proseku je bila na nivou 30%, što je izuzetno dobro, obzirom da su propisi primanja novih korisnika bili izuzetno rigorozni i da smo mi uspeli da se izborimo i sa svim novim uslovima poslovanja. Takođe, broj korisnika što se tiče prava u Centru za socijalni rad ostaje na nivou prethodnih godina, što znači da se broj korisnika socijalne pomoći na nivou teritorije Novi Kneževac nije smanjio u odnosu na prethodni period. Ostvarene investicije u Centru za socijalni rad sa domskim odeljenjem u prethodnoj godini bile su na nivou 7.600.000 dinara, što je za našu ustanovu izuzetno značajno. 4,5 miliona usmereno je na investiciono održavanje, a 3.100.000 usmereno je na opremanje. Na sednici Skupštine usvojen je izveštaj rada Narodne biblioteke Branislav Nušić, doneto je rešenje o razrešenju opštinskog pravobranioca i doneta je odluka o oslobađanju naknade za korišćenje prostora na javnoj površini ugostitelja Novog Kneževca, a ova odluka doneta je zbog epidemiološke situacije u zemlji izazvanoj COVID-19 virusom i otežanih uslova poslovanja ugostitelja.